ispunjavanje prostora. Prvom u nizu tribina održanoj u sali Doma kulture u Novim Banovcima započelo je informisanje roditelja na temu sekte i narkomanija. Smatramo da su to veoma važne teme i mi smo tu uporni, istrajni i nećemo odustati od toga, pa sad trudit ćemo se da maksimalno dođemo do svih građana naše opštine. Na tribinama koje će biti održane u svim naseljima Staropazovačke opštine govore eminentni stručnjaci u pomenutim oblastima, pa je tako svoje iskustvo u radu i interaktivnom razgovoru s roditeljima podelio religiolog i član Evropske federacije za borbu protiv sekti Zoran Luković. Postoji mogućnost da se neke stvari i zapišu i da se u nekom intimnijem susretu kasnije kroz savjetovalište gde radimo, kroz agenciju gde radimo, da se daju odgovori za one koji imaju realne i trenutno probleme sa sektama. Za sve one koji takve probleme nemaju ili koji misle da ih nemaju, bit će otprilike dati oni indikatori problematike sektnog delovanja koji nisu objavljivani nigde. Narkomanija roditelji na prvoj liniji zaštite naziv je druge teme u okviru tribina koju je obradio specijalni pedagog i nekadašnji šef odseka za suzbijanje narkomanije Lambe Đorelijevski. Da čuju neke savete na šta treba da obrate pažnju, da se upoznaju sa ilegalnim supstancama, odnosno drogama koje se nalaze na ilegalnom tržištu, nekim spoljašnjim znacima prepoznavanja i dobit će savete na kraju krajeva kome da se obrate i uopšte kako uraditi, šta uraditi ako se i bolest pojavi u porodici. Osam tribina biće održano od 19. marta do 4. aprila u saradnji sa osnovnim i srednjim školama, a organizator istih je Staropazovački Crveni krst pod pokroviteljstvom lokalne samouprave.